Grad Kragujevac u ovoj godini nastavlja sa realizacijom započetih, ali i novih projekata. Među njima je i severna obilaznica, čija se izgradnja očekuje na proleće. Ovaj projekat je važan ne samo zbog izmeštanja teretnog saobraćaja iz centra grada, već i zbog nove industrijske zone koja će biti formirana duž ove saobraćajnice. Na toj prvoj fazi od 5 km u Cvetojevcu bi trebalo da se opremi i na kraju i prodiše nova industrijska zona, s obzirom da grad Kragujevac, zahvaljujući nekom svom rejtingu koji ima među investitorima, da ne ulazim u detalje zbog čega je to tako, a svakako je tako zbog vrednog rada, je gotovo ostao bez industrijskog zemljišta. Nama je prioritet upravo da opremimo novu industrijsku zonu da bismo sve dalje potencijalne investitore imali gde da primimo. Dolazak novih investitora doprineće postojećem trendu smanjenja stope nezaposlenosti u Kragujevcu, odnosno uvećanju prihoda po osnovu poreza na zarade. Nama je zaista prioritet upravo da zapošljavamo, zato smo i dalje u potrazi za velikim investitorima. Imamo mnogo razgovora, zaista mnogo potencijalnih budućih investitora, ali to su neke stvari o kojima se govori kad dođe trenutak, kada konačno znate da se nešto desilo, tako da nećemo tome unapred. Ali svakako smo došli u situaciju da u Kragujevcu, hajde, ima znači i 2000 više zapošljenih nego prošle godine, da su plate porasle negde u prethodnoj godini za nekih 15%, a istovremeno to tržište rada se kod nas, odnosno slobodne radne snage, smanjuje. U ovoj godini očekuje se nastavak izgradnje kanalizacione mreže u okviru Čiste Srbije i početak druge faze projekta modernizacije sistema daljinskog grejanja, kojom je predviđena sanacija pepelišta na matičnoj lokaciji energetike. U najavi je i rekonstrukcija Univerzitetskog kliničkog centra, koja se ubrzano priprema i projektuje.